Kada je uhapšen Pljevljak Milivoje Terzić, sumnjalo se da je od majke Duška i Darka Šarića iznudio 300.000 eura. Igra je, priča danas direktor Ziksa, bila jednostavna. Okrivljeni Aksentije, koji je i dalje u bjegstvu, predstavljao se kao lice iz šefa kabineta predsjednika države, a okrivljeni Terzić, koji je izvršio samoubistvo, predstavljao se kao da je predsjednik države Crne Gore i izmijenjenim glasom razgovarao sa majkom Šarića. Oni su uspjeli da je na prevaran način nagovore, da ona pripremi 300.000 eura i ona je te 300.000 eura pripremila i predala Aksentiju koji se nalazi u bjegstvu. 37-godišnji Terzić nalazio se u istražnom zatvoru od 30. avgusta. Dijelio je ćeliju sa još 5 zatvorenika koji u trenutku kada je izvršio samoubistvo nisu bili sa njim u ćeliji. Beživotno tijelo pronađeno je obješeno čaršafom o zaštitnu rešetku koje odvajaju sobe od prozora. Uviđaj sam obavio sa službenicima uprave policije i prikupljaju se obaveštenja, podaci i dokazi. Donio sam naredbu za obdukciju tijela pokojnog Terzića Milivoja, odeljenju za sudsku medicinu, sudskom vještaku profesoru doktoru Šoći Miodragu, koji će izvršiti pregled i obdukciju tijela i u mišljenju navesti neposredni uzrok smrti. U cilju daljeg vršenja izviđaja ne bih iznosio više informacije. Kako kaže direktor Ziksa, zbog specifičnosti slučaja obavljene su prve detaljne provjere o tome da li je Terzić imao ikakvih problema. Ovo je za sada potpuno jedno samoubistvo koje nije bilo produkt prijetnji, prinude, nije bilo produkt bolesti, odnosno samoubilačkih namjera i tako ga možemo za sada i konstatovati. Naravno, sve je otvoreno za dalja razmatranja, ali za sada nema sumnje u bilo kojem drugom pravcu. Motiv samoubistva za sada je nepoznat.